Dobro večer. Ja sam Sara Slipčević i želim vam dobrodošlicu u još jedno izdanje emisije Ekonomika na programu Prima mreže. U narednim minutama, kao što ste i navikli, donosimo pregled najvažnijih događaja iz oblasti privrede, industrije i bankarstva koji su obilježili prethodnu sedmicu. Saznajte sve što vas interesuje. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez jemaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. U minutama rezervisanim za novu banku donosimo pregled najvažnijih događaja iz ove institucije. Danas ćemo govoriti o paket računima nove banke. Mi smo proširili našu ponudu paket računa. Sada su u klijentima na raspolaganju njih 8. Znači, to je jedan start paket, osnovni paket, bonus paket, partner mas, partner VV, senior paket, studentski i student plus paket. Tih 8 paketa čine usluge u različitim kombinacijama za koju klijenti plaćaju jedinstvenu cijenu, mnogo nižu nego kada bi neke od tih usluga plaćali pojedinačno. Naprimjer, naš start paket, koji je novi paket, sadrži neke osnovne stvari koje klijent koristi kada otvori transakcioni račun. Znači, to je SMS bankarstvo i izvod koji prima putem e-maila ili na kućnu adresu. Za taj paket klijent plaća jedinstvenu cijenu od 2,5 marke. Nakon start paketa u ponudi je osnovni paket koji je nešto proširen, znači imaju uslugu i trajnog naloga, elektronskog bankarstva i set Maestro i Visa Electron platne kartice. Taj paket košta 4,5 marke. Neki naši klijenti koriste više od 10 različitih usluga u sklopu paketa, tako da i za njih imamo jedinstvenu cijenu za svaku od tih usluga. 4 paketa od 8 nabrojanih imaju čak uslugu pomoći u kući. Naprimjer, ukoliko se radi o nekim hitnim intervencijama vezanih za vodoinstalaterske, električne radove, stolarske ili staklarske, u cijeni do 85 maraka naš klijent može da zatraži pomoć majstora u kući i to je u sklopu paketa, znači ne plaća nikakve dodatne cijene za izvršenu intervenciju. U ponudi imamo posebne pakete koji su za populaciju studenata, jako su povoljni, njihova cijena se kreće od 90 feninga do 2 marke i 20. I upravo zbog ovih veoma konkurentnih usluga, što se cijene tiče, a i dobrih kombinacija usluga u sklopu jednog paketa, kontinuirano raste broj naših korisnika. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Nijedno preduzeće iz sistema elektroprivrede Republike Srpske još nije podnijelo zahtjev za povećanje cijene električne energije, a ukoliko to učini, eventualno poskupljenje bit će minimalno, jer se vodi računa o socijalnom momentu, rečeno je danas u elektroprivredi Republike Srpske. Elektroprivreda Srpske najveći profit u prethodnoj godini ostvarila je prodajom struje na slobodnom tržištu. Izvozna cijena električne energije skuplja je za čak 15 evra od one koju dobijaju domaćinstva u Srpskoj, pohvalili su se u ERS-u. Ipak, kad se crta podvuče, zarade ostvarene u okruženju neće biti dovoljne da pokriju sve minuse na domaćem tržištu, pa će do poskupljenja ipak doći za koji mjesec. U 2014. godini Elektroprivreda Republike Srpske je na slobodnom tržištu prodala
1743 gigavat časa električne energije i ostvarila prihod po tom osnovu 141 milion maraka, odnosno postignuta je cijena od 42 evra po megavat satu na slobodnoj prodaji. Poređenja radi želim da naglasim da ista ta energija, znači proizvodna cijena za distribucije koje snabdijevaju potrošač u Republici Srpskoj iznosi 27,66 evra po megavat satu, što znači da energija kojima su snabdijevani potrošači u Republici Srpskoj za 2014. godinu bila nekih 15 evra po megavat satu jeftinija od električne energije koja je postignuta na slobodnom tržištu od prodaje bilansnih viškova. A od ove godine na slobodnom tržištu našla se i Bosna i Hercegovina, pa u elektroprivredi moraju biti oprezni oko zahtjeva za poskupljenje, kako bi i dalje bili najpovoljniji ponuđač. Ipak, iako su odlučili da idu sa minimalnim povećanjem cijena električne energije, u elektroprivredi su spremni i na iznenađenja. Da su ove sad cijene koje imamo trenutno, praktično nama nemamo konkurent na u ovom dijelu sad. Šta će se dešavati u narednom periodu, da li će neko svjesno ući dumping cijenama da nas pokrije, to ćemo vidjeti. Elektroprivreda Hrvatske tako je na slobodnom tržištu prije 2 godine izgubila bitku sa slovenačkom elektroprivredom, koja je dampingom cijena privukla veliki broj potrošača HEP-a. U Republici Srpskoj se nadaju sličnom scenariju, jer bi takmičenje velikih energetskih preduzeća za domaće kupce značilo samo jedno – smanjenje cijena električne energije. Zbog povećanih troškova proizvodnje iz rudnika i termoelektrane Ugljevik, potvrdili su da će se tražiti poskupljenje struje, jer se samo na taj način između ostalog štiti domaća proizvodnja i energetska zavisnost, koja je jako bitna za funkcionisanje domaće privrede, što se posebno može vidjeti na primjeru zemalja koje nisu u stanju da iz vlastitih proizvodnih objekata obezbijede električnu energiju, nego je moraju uvoziti. Govoreći o cijeni električne energije u Republici Srpskoj, direktor rudnika i termoelektrane Ugljevik Žiko Krunić je naveo da je ona na istom nivou već 6. godinu, iako su stvarni troškovi proizvodnje znatno porasli. Podsjećajući da je uvidom u proizvodnu cijenu električne energije iz rudnika i termoelektrane Ugljevik od 2006. godine do danas uočljivo da je cijena koju je priznavala Regulatorna agencija za energetiku Srpske neprestano bila ispod cijene koštanja. Mi možemo govoriti samo sa stanovišta proizvođača. Mi smo jedan od proizvođača, a mi imamo svoje računice, troškove, prihode i tako dalje. I imamo pravo kao proizvođač da ono što smatramo da je opravdano, da to tražimo. A u svakom slučaju odluka je u rukama drugih. Da li će naše zahtjeve i naše troškove smatrati opravdanim, u kojoj mjeri, u kojoj visini. Znači, kad to kažem, tu mislim na regulatornu komisiju, koja je nadležna za ta pitanja. Na pitanje koliko će se povećati cijene električne energije u buduće, Krunić to povećanje poredi sa cijenom jedne kutije cigareta. Mi smatramo da je to usklađivanje sa nekim novo nastalim troškovima. Mi tako to gledamo. Ukoliko se desi, ja sad daću sebi malo više slobode, ali pretpostavljam, ako je prosjek potrošnje jednog domaćinstva u Republici Srpskoj, a to su neki statistički podaci, da je prosjek potrošnje struje negdje 40 maraka. Ako je to prosjek potrošnja po domaćinstvu 40 maraka, ono što bi se moglo očekivati možda kad se ovakve stvari saberu, to može se očekivati eventualno neko povećanje u vrijednosti kutije cigareta. Koliko je kutija cigareta? 2,5 marke. Krunić naglašava da je poslovanje u prošloj godini bilo izuzetno teško, jer je na kraju godine rudnik i termoelektrana Ugljevik iskazala gubitak oko 11 miliona maraka zbog iznenadnog velikog kvara u toku redovnog remonta, naglašavajući da su pred ovim preduzećem krupni zadaci, a cilj su dobri proizvodni rezultati na dobrobit elektroprivrede Srpske i cijelog društva. Rudnik i termoelektrana Ugljevik ima 1600 radnika, a na svakoj mašini dnevno je neophodno da u smjenama radi 4 do 5 radnika. Finansijski problem ovog kolektiva je što osim ovih zaposlenih, rudnik ima i 300 radnika koji su invalidi rada. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. U Banja Luci je svečano otvoren novi 156. po redu prodajni objekat kompanije Bingo iz Tuzle. U ovoj kompaniji uvjeravaju da su lider na domaćem tržištu kada je riječ o cijeni proizvoda.
Nekoliko stotina Banja Lučana prisustvovalo je dugo očekivanom svečanom otvaranju novog prodajnog centra kompanije Bingo iz Tuzle, koji se nalazi u objektu nekadašnjeg Intereksa. Za sve kupce pripremljene su brojne akcije, popusti i dodatne pogodnosti prilikom plaćanja. Iz Binga pozivaju građane da posjete njihov tržni centar i uvjere se zašto je slogan ove kompanije kralj dobrih cijena. Obzirom da u petak počinje naša kataloška akcija, mi smo za danas i za sutra pripremili poseban popust za kupce. Snizili smo više od 200 top artikala, tako da očekujemo da će nas kupci na osnovu toga zaista prepoznati kao kralja dobrih cijena. U kompaniji Bingo uveliko planiraju i širenje poslovne mreže na području grada Banja Luka, ali i cijele BiH. Mi imamo svoje planove koji uključuju i Banja Luku, dakle planiramo jedan veliki tržni centar sa zaista bogatim sadržajem sa našim partnerima kao što su Sinestar, Deichmann, DM, New Yorker, Karpisa, S. Oliver, dakle nešto slično što imamo u Bihaću, samo još mnogo, mnogo veće i bolje. Planiramo još poslovnica u ovoj godini, prva naredna je u Goraždu, veliki hipermarket, već krajem marta. Kupcima je dostupno više od 70.000 artikala, a prodajni asortiman je prema tvrdnjima nadležnih prilagođen domaćem tržištu. U Bingu ponosno ističu da u njihovim prodajnim objektima dominiraju domaći proizvođači. Objekat u Banja Luci prostire se na 2600 metara kvadratnih i zapošljava 44 radnika. U prva dva mjeseca 2015. godine na račun javnih prihoda Republike Srpske ukupno je uplaćeno 330,5 miliona maraka, odnosno 23 miliona maraka ili 7% više nego za isti period 2014. godine. Naplaćeni iznos po osnovu direktnih poreza za prva dva mjeseca 2015. godine manji je za 7% nego u istom periodu prošle godine, odnosno prikupljeno je 53,5 miliona maraka. Po osnovu poreza na dohodak, naplata je u odnosu na prošlogodišnju manja za 12%, to jest naplaćeno je 33 miliona maraka. S obzirom da su odredbe Zakona o porezu na dohodak stupile na snagu 1. februara 2014. godine, te je oporeziva osnovica poreza na dohodak u januaru 2015. godine bila manja u odnosu na osnovicu u januaru 2014. za iznos ličnog umanjenja, te iznos naplaćenog poreza manji. Za Dervenski Unis čini se dolaze bolji dani. Sudeći prema najavama i čvrstom obećanju rukovodstva, proizvodnja bi mogla početi krajem ovog mjeseca jer je Željezara Smederevo već obezbijedila repromaterijal. Ipak, da bi višegodišnja agonija ovog preduzeća prestala, potrebno je ispuniti i posljednji najbitniji uslov deblokirati račun. Nekada sinonim za uspješnost i liderstvo, a danas samo loš odraz istog takvog društva i okruženja, Dervenski Unis polako, a sigurno kreće put oporavka. Ko zna koliko okupljanja radnika, štrajkova i nezadovoljstva, sastanaka, što sa upravom preduzeća, što sa najvišim organima vlasti, čini se urodit će plodom. Od posljednjeg, koji je održan 17. februara, kada su radnici prekinuli štrajk, jer su generalni direktor fabrike i uprava osigurali isplatu polovine decembarske plate iz 2013. kao i januarsku za 2014. za dio radnika, desili su se odlučujući momenti. Obezbjeđen je repromaterijal za proizvodnju od Željezare Smederevo, a iako se radi o složenom procesu i ogromnom dugu, očekuje se i deblokada računa. Ako je Poreska uprava dala podršku, ako je ministarstvo dalo podršku, a banke se bilateralno izjasnile da će pratiti. To nisu sredstva koje je nemoguće vratiti. Simić se osvrnuo na ne tako davnu prošlost Unisa, kada je zaista bio lider u proizvodnji cijevi sa kapacitetom od 40.000 tona godišnje. Od 2002. godine, kada ga je preuzeo Balkan Steel, projektovani kapacitet Unisa danas je 12 puta veći ili u tonama čak 460.000. Da se radilo i ulagalo, govore prethodne cifre i nove proizvodne linije. Ekonomskoj krizi počeo od 2008. godine, ipak se nisu mogli oduprijeti. Svetska kriza, velike kamate, investicije dovele su nas jednog momenta u situaciju da smo ostali bez obrtnih sredstava. Ali imamo fabriku, imamo ljude, imamo menadžment, imamo komercijalu. Verujem da ćemo se brzo vratiti. Ukoliko dođe do pokretanja proizvodnje, što se očekuje krajem marta, plan je da do kraja godine postignu proizvodnju sa prvobitnih 5.000 tona na čak 10.000. U tom slučaju iz uprave najavljuju i nova zapošljavanja. No prije toga prioritet i dalje ostaje skidanje blokade računa. Mi ne tražimo nova sredstva, na to obratite pažnju. Ne tražimo novi kredit, ne tražimo nove pare. Mi samo tražimo reprogram
grace period, da stanemo na noge, a da onda u reprogramiranom periodu izmirimo svoje obaveze. To je bitna razlika od onog drugog, kada sad nam dajte još ovoliko pa ćemo mi. Vlada Republike Srpske učiniti sve da se njima omogući deblokada računa po osnovu neuplaćene obaveze oko 6 miliona i nešto u kratkom roku, a s druge strane da i jednostavno bankari se dogovore da povuku svoje tužbene zahtjeve i da dogovore kako i na koji način će servisirati obaveze prema poslodavac prema bankama. U tom smislu je i dogovoreno da se do 15. marta prva količina repromaterijala uveze u fabriku i drago mi je, jer i danas smo na sastanku sindikalnog odbora s direktorom, bio je razgovor sa vlasnikom kapitala i očekuje se u toku dana da će u Smederevu dogovoriti isporuku prve količine toplovaljane trake, a čim uđe prve količine toplovaljane trake u ovo preduzeće, to je znak da ovo preduzeće ima svoju budućnost. Fabrika cijevi Unis umjesto nekadašnjih 536 danas broji 382 radnika. Za sve njih bit će posla, kažu upravi preduzeća, jedni će se baviti osnovnom djelatnošću, a drugi novom linijom proizvoda za fabriku namještaja. Po svemu sudeći može potrajati, ali stari sjaj Derbinski Unis sigurno će povratiti. Grad Bijeljina više od godinu i po dana čeka odgovor od Vlade Republike Srpske da se proglasi opšti interes za projekat gasifikacije Bijeljine vredan oko 21 milion evra. Gradonačelnik Mićo Mićić ubeđen je da će projekat gasifikacije Bijeljine biti nastavljen i da će vlada uz saglasnost sa preduzećem RS Gas ubrzo proglasiti opšti interes za izgradnju 24 km gasovoda od Bijeljine do Šepka. U izgradnju gasovodne mreže u gradu do sada investirano oko 10 miliona evra. Godišnja šteta za izgubljenu dobit zbog zastoja investicije prema studiji opravdanosti procjenjuje se na 2 miliona evra. Gradonačelnik Mićić je, kaže od ministarke Srebrenke Golić, obaviješten da će ovaj projekat za Bijeljinu biti odmrznut, a zatražio je sastanak sa ministrom industrije, energetike i rudarstva Petrom Đokićem. Ja ću sutra pokušati da dođem do ministra Petra Đokića, sutra ću ići u Banja Luku da vidim, priča je da ima neki sporazum o isporuci gasa, kome će isporučivati ako nema te mreže, nama nedostaje taj još magistralni vod od Bijeljine do Šepka. Grad Bijeljina još uvijek ima djelimičnu dozvolu za izgradnju gasovoda, ali bez proglašenja opšteg interesa nemoguće je riješiti imovinsko-pravne odnose na trasi cjevovoda. Tako bi bila obezbjeđena građevinska dozvola i projekat bi mogao biti konačno nastavljen. Treba nam ta građevinska dozvola i utvrđivanje opšteg interesa da mogu da nastavimo, da dovedemo gas u grad Bijeljinu. To je za neki 5-6 mjeseci čim dobijemo dozvolu. Ja očekujem da je to normalno da trebalo je davno, bi da nije politika umješala prste, mi bi imali gas prije 2 godine, pred izbore lokalne. Mićić kaže da je od vlade dobio uvjeravanje da će sa Srbijagasom biti potpisan ugovor o obezbjeđenju dovoljnih količina gasa iz cjevovoda koji ide prema Sarajevu za područje Republike Srpske, naglašavajući da je kapacitet cjevovoda prema BiH i Srpskoj takav da Bijeljina može dobijati dovoljno gasa za toplifikaciju i za industriju. Gubici zbog zastoja su milionski, ali ipak investitor Novi Sad Gas, koji je svojevremeno formirao zajedničko preduzeće BN Gas sa gradom Bijeljina, neće dići ruke od ovog posla, jer je do sada u izgradnju gasovodne mreže u Bijeljini uloženo oko 10 miliona evra. Gradonačelnik Mićić tvrdi da novac u izgradnju gasovodne mreže nije uzaludno bačen, kako se interpretira u javnosti, naglašavajući da ima brojnih velikih potrošača zainteresovanih za gas kao energent. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Stevo Mirjanić posjetio je Bijeljinu. Nakon razgovora sa rukovodstvom Voda Srpske, najavio je da će ova javna ustanova biti organizaciono, ekonomski, materijalno i kadrovski osposobljena da se uhvati u koštac sa izazovima koji nose vrijeme. Već je formiran stručni tim koji na bazi izazova vremena treba da napravi i predloži vladi koncepciju organizacije javne ustanove Vode Srpske, imajući u vidu da djeluje na prostoru cijele Republike, rekao je ministar Mirjanić. Prema njegovim riječima, ovaj materijal trebalo bi da bude gotov do kraja mjeseca. Ja se nadam da će taj materijal biti gotov do kraja ovog mjeseca, nakon čega bi uslijedila onda konkretna aktivnost u javnoj ustanovi Vode i njihovo opremanje. Planiramo da u okviru toga imamo efikasniju organizaciju, da imamo bolju materijalnu potporu i da imamo pogotovo opremljenost javne ustanove Vode sa sredstvima
kojima će moći da održava sve hidromelioracione potrebe. Mirjanić je sa direktorom Vode Srpske Draganom Anđelićem razgovarao i o realizaciji dosadašnjih projekata, konstatujući da vremenske prilike i vlažno vrijeme ne idu na ruku. Anđelić je ponovo upozorio da bez obzira na urađeno još ne možemo reći da je Semberija zaštićena od poplava. Razgovarali smo i danas, a i prije nekoliko dana u Banja Luci, oko ubrzavanja realizacije projekata koje finansira Europska investiciona banka i koje se finansiraju preko štaba, Republičkog štaba za vanredne situacije. Tu smo konstatovali, nemamo saveznika u vremenu, vrijeme nam ne ide na ruku, vlažno vrijeme, prevelike padavine otežavaju dinamiku. Ono što je vrlo važno za Semberiju, to je Drinski nasip gdje intenzivno vršimo pripreme i izradu projektne dokumentacije, zatim priprema tih ekspropriacionih radova koji će se vršiti u 2015. godini da bi se stekli uslovi da se počne sa gradnjom Drinskog nasipa. Kada se Drinski nasip izgradi, a to će biti projekat koji će njegova realizacija trajati nekoliko godina, onda možemo konstatovati da je Semberija u velikom procentu zaštićena od poplava. Ministar je podsjetio da se sredstvima Evropske investicione banke finansiraju zaključeni projekti čija je vrijednost oko 40 miliona, a do sada je realizovano oko 15 miliona maraka, dok drugi dio čini 7 naknadnih projekata vrijednosti oko 8 miliona. Prema njegovim riječima, u toku su i projekti intervencija javne ustanove Vode Srpske i lokalnih samouprava prema odluci štaba za vanredne situacije, gdje su već donesene odluka o angažovanju 12,9 miliona, a plaćeno je oko 5,5 miliona maraka realizovanih projekata. Predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić ukazala je da je u Srpskoj između 15 i 18 hiljada radnih mjesta skriveno u neplaćenom prekovremenom radu postojećih radnika, kao i da se prema procjenama relevantnih institucija u BiH 1/3 bruto proizvoda nalazi u sferi sive ekonomije. To je veliki dio novca koji je u crnim tokovima, odnosno novac koji ne stiže na zakonom utvrđena mjesta, pa je to direktno potkradanje države, rekla je Mišićeva u Banja Luci na okruglom stolu o temi neformalna ekonomija iz ugla sindikata, ko je dobitnik, a ko gubitnik. Predstavljajući rezultate višegodišnje analize praćenja dešavanja u vezi sa sivom ekonomijom, Mišićeva je ukazala da su sve češća pojava u zoni sive ekonomije i preduzeća koja posluju bez jednog prijavljenog radnika, a ostvaruju milionske zarade. Percepcija javnosti kad govorimo o sivoj ekonomiji uglavnom se veže na nelegalan rad, a veže se za neprijavljen rad, na registrovana preduzeća, ali ono što je sve više pojava koja također je sastavni dio sive ekonomije, to su preduzeća koja posluju bez jednog zaposlenog, ostvaruju milionske dobiti. Također imamo preduzeća koja su formalno registrovana i koja formalno zapošljavaju radnika, ali tim radnicima ne isplaćuju plate, ne uplaćuju doprinose. To također moramo smatrati dijelom sive ekonomije ili potkradanja sistema. Iskreno govoreći, nisam razumjela pitanje, to su normalni sindikalni stavovi koji su svih nas stavovi, tako da svaki komentar je suvišan, naravno, da pitanje reformskih zakona koji zadiru a najdirektniju poziciju radnika Republike Srpske ne mogu nikako dobiti podršku sindikata, bez obzira o kom sindikatu granskom se radilo ili bilo kom udruženju sindikalnom koji prostoji na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Kad govorimo o povećanju stope PDV-a, jasno je da veća stopa PDV-a znači siromašniji građani i da, čini mi se, nema u ovom trenutku više prostora za zahvatanje od građana u Republici Srpskoj ili Bosni i Hercegovini. A povećanje stope PDV-a znači više izdvajanja, ali para nema. Nemate redovno plate, niste prijavljeni, nemate overenu zdravstvenu knjižicu, novi namet nije dobro rješenje. Za sindikat u Norveškoj je vrlo važno da istakne da sindikat se ne protivi imigraciji, oni samo žele da imigranti imaju, da su pošteno plaćeni. Are there illegal unregistered workers in Norway? Yes, it's the same. We are part of the European Economic Area,
Da, mi smo dio evropske ekonomske zone. So we have the same problem that the EU. Imamo isti problem kao Evropska unija. So but it's not only unregistered workers, it's also people that are coming legally. To se ne odnosi samo na neprijavljene radnike, nego na ilegalne ulaske u Norvešku. Ovaj problem, gorući problem, ali da se niti vlasti, niti bilo ko, osim što je sindikat već odavno vodi neke akcije, ali sada još i ozbiljnije, niko se posebno time ne bavi. I zato smatramo da su stavovi Saveza sindikata Republike Srpske, koji su ovdje danas prezentirani i nastavit će se u ovom dijelu diskusije, veoma važni, da svi razumiju, pa i oni radnici koji zbog pukog preživljavanja pristaju da rade u bilo kojem obliku sive ekonomije, koji pristaju da rade da dobiju neku minimalnu platu kroz svoje neke bankovne račune ili legalno, a da jedan određen segment tih para dobiju, što mi kažemo, ispod stola ili u kešu, razumiju da je to šteta za cjelokupno društvo, za pitanje njihove penzije poslije nekad, za pitanje kvaliteta i pristupa zdravstvenoj zaštiti, obrazovanja, sigurnosti, policije i svih drugih pitanja koje su veoma bitne za funkcionisanje jedne države. I zato, umjesto da vlade, kada vide da je manjak u budžetu, uzimaju neka sredstva koje će i naše naredne generacije vraćati, bilo bi dobro da ovo pitanje zaista bude prioritet. Međunarodni dan retkih bolesti obilježen je protekle sedmice u cijelom svijetu, a od jedne takve boluje Dragan Radoča iz Ljeskara kod Predora. Riječ je o izuzetno retkoj bolesti osteogenezis imperfekta ili bolesti staklenih kostiju. Dragan ima obična invalidska kolica, a sanja ona elektromotorna. Nije mu važno hoće li biti nova ili polovna, samo neka voze. Oni koji mu mogu pomoći da ostvari svoj san pozvao je da mu se jave na broj mobilnog telefona 066-838-086. Do svoje 10. godine Dragan Radoča izbrojao je preko stotinu lomova, lomio je ruke, noge, vilicu, prste, rebra, ključnu kost. Nekad nosio gips, nekad su lomovi sami zarastali. I buđenje je znalo biti prava noćna mora jer je kost lomio i usnuo, a i poneki obrok završavao u suzama sa slomljenom vilicom. Dragan boluje od izuzetno rijetke bolesti, osteogenezis imperfekta, bolesti staklenih kostiju koja ga je prikovala za invalidska kolica. Nije lako jer su svi dani isti. Ne može to niko razumjeti ko nije u ovakvoj situaciji. E, na primjer, postavlja se sada, sjedi jedan dan na jedno mjesto. Na jedno mjesto. I čekaj sad da neko sve prinese. Pa vidi samo jedan dan kako je. A kamo li? A tek da svaku godinu i tako 19 godina. Sad, na primjer, da se prinese neko vodi, da se prinese sve recimo. Dragan je završio 4 razreda osnovne škole, dalje nije mogao jer ga je majka Dragana bukvalno nosila u školu, no od znanja nije odustao, naučio je engleski, računar mu je svakodnevni put u svijet, sve ga zanima. Ovih dana pravi origami i čudesne figurice koje nastaju iz ko zna koliko puta polomljenih ruku. Majka Dragana kaže da je Draganu htjela pružiti bar ono osnovno znanje, da bar nauči čitati i pisati. Da se opismeni, u stvari, čisto da može da pročita, jer sam se ja bojala ovog perioda kad će on ostati sam, njegovi vršnjaci odlaze na fakultete, on ostaje sam da može da pročita nešto, da ne gleda u 4 zida, u plafon, da može sam se zanimati, da može pročitati knjigu, da može bilo šta uraditi. U Republici Srpskoj će uskoro biti registrovani savez za oboljele od rijetkih bolesti. Predsjednica saveza je Prijedočanka Anđelka Stupar, majka petogodišnjeg djeteta koje boluje od glutarne acidurije tip 1. Jedini je takav trenutno u Bosni i Hercegovini. Anđelka vjeruje da je savez pravi put za podršku roditeljima koji nerijetko, počev od dijagnoze do skupog liječenja, lutaju od nemila do nedraga. I zato smo došli sad do toga da se svi ujedinimo. Imate udruženja gdje imate 5 oboljelih, neko udruženje ima 3, a neko nema ni jedan, kao što ja nisam imala. Pa sam se priključila nekom jer ne može vas niko prepoznati, ni fond, ni klinički centar, ni niko kad nemate ni svog ljekara. Ne možete ostvariti prava ni neko lica, ništa, dok znači nekom se ne obratite ispred nekog udruženja. I zato smo se sad svi udružili u taj savez za oboljele od rijetkih bolesti.
I Dragan je upoznat sa osnivanjem saveza, no on već sve zna o svojim staklenim kostima, zna i da bi mu elektromotorna kolica uljepšala život i približila ga bar malo vršnjacima s kojim želi da se druži. Želi i da izađe napolje bez tuđe pomoći, da pogleda utakmicu bez straha da ga neće udariti lopta samo zato što se ne može pomjeriti. Značilo bi da se mogu ja pomjeriti, na primjer kad lopta ide prema meni, mogu se pomjeriti da me ne udari, ako me udari slom nešto. Gdje zavisi gdje bi udarilo, na primjer. Dešavalo se da mi udari lopta. Posle kolisma je bilo drugčije sve. Totalno drugčije. Dragan vjeruje da na svijetu ima dobrih ljudi koji mu mogu pomoći, jer njegova šestočlana porodica bez sigurnih i stalnih primanja to nije u mogućnosti. Oni koji mogu da mu pomognu da ostvari svoj san, pozvao je da mu se jave na broj mobilnog telefona 066 838 086. Med je zasigurno pored vina brend hercegovačke regije. Hercegovina ima ozbiljnu razvojnu šansu u proizvodnji meda. S tim u vezi govoreno je o početku realizacije projekta Putevi meda kroz Durmitor i Hercegovinu, kojim bi trebalo da učestvuju pčelari iz Trebinja. Đorđije Gudelj jedan je od onih Hercegovaca koji žive od pčelarstva. Selo Dolovi pored Trebinja sakriveno je u takozvanom zalivu Gudelja. Pčelar Đorđije Gudelj trenutno ima 120 proizvodnih društava, ali to nije sve. Pčelinjak koji se nalazi uz obalu Goričkog jezera na lokaciji koja odiše mirom i prelijepom prirodom, sve je samo neobičan. Iako je pored pčelinjaka napravio pomoćni objekat, naš sagovornik kaže da će on po svoj prilici prerasti u pravu turističku etno kuću, gdje će turisti degustirati med, proizvode od pčela, ali i lokalne gastro specijalitete. Ovdje sam čak uspio posaditi, imam 22 trešnje, imam 5-6 krušaka, imam 10 jabuka, ima vidite za drenovi što se žute, ima tu 30-40 drenova, znači sve sam to uspio napraviti u jednom hercegovačkom kršu. Na mjestu ovog pčelinjaka prije bio samo hercegovački krš, međutim vrijedni gudelji danas su napravili pravu oazu, kako za pčele, tako i za same domaćine i njihove goste. Pa Dolovi su specifično selo, zato što su blizu grada, imamo asfalt, imamo gradski vodovod, imamo struju, blizu smo tu, znači malce ne na selu su, a u gradu si. Stari Hercegovci kažu sve radi uzgred pčelari. Tako se samo od pčelarstva danas teško može izvući kraj s krajem. Pa uglavnom se može živjeti od poljoprivrede, bar imaš za sebe nešto za prodat, znači ne mora se ostvariti neki veliki prihod, ali se može živjeti. Đorđe je pčelarstvo, ali i ljubav prema radu oko seoskog imanja naslijedio od oca. U domaćinstvu Gudelja bave se i stočarstvom i povrtlarstvom. Raditi na imanju može samo onaj ko voli, a može živjeti onaj ko zna. A oni koji znaju tvrde da je njihovo selo idealno mjesto za život. Od gradske Vreve udaljeno svega 3-4 km, predaleko od buke, a dovoljno blizu za izvršavanje svih dnevnih obaveza. Prelazak ulice ispred osnovne škole Pale u Palama posljednjih par mjeseci postao je ruski rulet. Ulica Milutina Milankovića, u kojoj su smješteni osnovna škola, vrtić i udruženje za djecu sa posebnim potrebama Sunce, nalazi se u najfrekventnijoj ulici u centru Pala. Nakon zatvaranja ulice Milana Simovića, sva vozila saobraćaju ulicom kojim tokom dana najviše prolaze osnovci, srednjoškolci i studenti. Roditelji, ali i nastavnici koji već odavno ukazuju na problem bezbjednosti djece u saobraćaju, nakon što je prije samo 2 dana u blizini škole automobil udario učenika, odlučili su reagovati kroz potpisivanje peticije za postavljanje semafora, ali i dodatnih ležećih policajaca u ulici koja predstavlja opasnost za učenike. Učenika 5. razreda osnovne škole Pale u Palama na skoro samom izlazu iz škole prije par dana udario automobil. Sve se desilo u najfrekventnoj ulici u Palama, u kojoj se nalazi i osnovna škola. Bila je to kapisla za roditelje koji svakodnevno upozoravaju na nedostatak semafora i dodatnih ležećih policajaca ispred škole. Upravo zbog izražene frekventnosti saobraćaja, roditelji su prinuđeni i napuštati svoje radna mjesta i djecu voditi u školu. Ovdje, otkako djeca idu u školu, nikad ništa nije regulisano, ni pješački prelazi, ni znači njihova bezbjednost, nema ni jednog policajca u toku dana. Znači, kada je najveća gužva ovdje, kada djeca idu u školu, kada dolaze u školu, znači
vozači su toliko nesavjesni, na pješačkom prilazu niko ne staje tu, djeci. Najgori je prilaz tu kod Nove banke, stvarno tu svaki dan se nešto dešava, evo čak i ovaj dječak što ga je auto udarilo, mislim niko ništa ne poduzima, jako je teško. Ulica u kojom ja idem do škole je puna saobraćaja i vama je teško preći cestu. Koliko čekaš? Pa, ne. Pa meni smeta što mnogo ima auta, iako ima znak da ne smije ulaziti auto osim školskih radnika, ulaze roditelji i to mnogo smeta. Raskrsnica u kojoj se Račva ulica Milutina Milankovića nema semafor. Roditelji su još u više navrata apelovali na lokalnu vlast za postavljanje istog, ali im je rečeno da u budžetu opštine Pale za ovu godinu nije predviđeno postavljanje semafora u toj ulici. Sada najavljuju i potpisivanje peticije. I našoj televiziji u Paljanskoj opštini potvrđena ista informacija. Doduše do samog načelnika ili načelnika resornog odeljenja danas nismo mogli doći, kako bismo dobili preciznije informacije. Resorno odjeljenje opštine Pale ima namjeru uputiti dopis inspekciji grada Istočno Sarajevo, zapravo saobraćajnoj inspekciji grada Istočno Sarajevo, u kojem će tražiti jedan zajednički izlazak na teren u ulicu Milutina Milankovića, gdje se ima namjera zapravo razmotriti mogućnost postavljanja novih ležećih policajaca, dodatnih ležećih policajaca. Što se tiče semaforizacije, to je projekat koji postoji, međutim, za taj projekat je potrebno izdvojiti negdje oko 80 do 100 hiljada konvertibilnih maraka, što u ovom trenutku nije planirano budžetom. Naravno, to se planira uraditi u narednoj godini. Što se tiče opštine, vjerovatno će morati sad, to u početku nije bilo toliko izraženo kada je prekinuta ulica Milana Simovića, međutim sad ulica Milutina Milankovića je zaista frekventna i nešto se moramo tu raditi. Ulica Milutina Milankovića posla je najfrekventnija kada je za saobraćaj zatvorena ulica Milana Simovića. Da li je ovo rješenje koje je usvojeno po regulacionom planu najidealnije? Roditelji tvrde da nije, pa čak i sami vozači koji su usmereni na ulicu pored školskog dvorišta. Ulica Milana Simovića je regulacionim planom predviđena da bude zatvorena. Taj regulacioni plan je prošao sve moguće javne rasprave ovdje u opštini. Ona ostaje znači zatvorena. Pa znači naravno da naše opštini i svim nadležnim organima uopće nije bitna bezbjednost, nisu bitna naša djeca, nego su bitne sve neke druge stvari. Znači, otkako živimo ovdje, znači rade kao ono što njima odgovara. Iza meni se nalazi ulica Milutina Milankovića, koja je u posljednjih mjeseci najfrekventnija ulica u centru Pale. Sa moje desne strane nalazi se i osnovna škola Pale i vrtić i udruženje Sunce za djecu sa posebnim potrebama. U ovoj ulici nalazi se samo jedan ležeći policajac. Djeca koja svakodnevno prolaze ovuda čekaju i po nekoliko minuta da pređu ovu ulicu. Ulica Milutina Milankovića postala je frekventna kada je zatvorena ulica Milana Simovića po regulacionom planu, bar su nam tako rekli, iz opštine Pale. Da li će neko pronaći rješenje za bezbjednost građana? Evo upravo čujemo i škripu kočnica. U trenutku kada je ekipa naše televizije bila u posao osnovne škole Pale, nismo primijetili ni jedno patrolno policijsko vozilo. Roditelji kažu da je takva situacija skoro svakog dana. Naša ekipa od jutros je pokušala doći i do nadležnih iz Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo ili policijske stanice u Palama, ali nismo uspjeli. Razlozi koji su nam navedeni su različiti, sastanci, nekompetentnost i tako dalje. Činjenica ostaju, policajaca ili policijskog vozila danas nije bilo ispred škole. Kako smo saznali, uredno su došli onaj dan kada je učenika udarilo auto. Ja sam tražio prije svega da se pojača malo nadzor od Centra javne bezbjednosti, naročito udarnim terminima kad je smjena između prve i druge i kad završava druga smjena, da tu bude što više policajaca na licu mjesta da bi regulisali saobraćaj. To zaista oni se nekad odazovu i ja ih primjećujem da su tu, međutim prođe nekoliko dana da zaista ja primijetim da nema dovoljan broj policajaca.
Nesavjesni vozači, nedovoljno ležećih policajaca, nepostojanje semafora u najfrekventnijoj ulici te idealno ili ne regulacijono rješenje za zatvaranje ulice Milana Simovića samo su neke od pretpostavki za otežani put u školu učenika osnovne škole Pale. A tek kad stignu u školsko dvorište, dočeka ih još jedna saobraćajna nekultura. Uprkos saobraćajnom znaku za zabranu ulaska vozila u školsko dvorište, neki od roditelja svoje miljenike dovoze do ulaznih školskih vrata. Uprkos čestim upozorenjima nastavnika i direktora osnovne škole, tradicija se nastavlja. Možda bi novčana sankcija bila efikasnija, ali otkud znamo kad policije ispred školskog dvorišta bar danas nije bilo. Toliko za večeras. Hvala na pažnji, budite sa nama i sljedećeg petka. Doviđenja.